Bună ziua! Îmi face o deosebită To mi plăcere je să zadovoljstvo urez bun da venit poželim domnului Marko dobrodošlicu Đurić, gospodinu Marku dragă Đuriću, Marko, ministrul ministru afacerilor spoljnih externe al poslova Republicii Republike Serbia, Srbije, aflat în koji vizită boravi oficială la u București. zvaničnoj poseti Aș dori Bukureštu. să transmit și cu Želela această bih ocazie în i da numele ovim autorităților putem u române ime rumunskih condoleanțe poporului vlasti sârb pentru upućujem tragedia de la gara saučešće Novi Sad. povodom tragedije Vizita na colegului meu Novosadskoj are loc într-un železničkoj context deosebit, stanici. având în vedere că Poseta anul gospodina acesta ministra celebrăm odvija se u posebnom 145 kontekstu, de ani de imajući la u vidu stabilirea da ove relațiilor godine bilaterale obeležavamo dintre țările 150, noastre. 145 număr godina care od spune foarte uspostavljanja multe despre bilateralnih îndelungata odnosa și naših bogata zemlja. noastră istorie comună. To je brojka Am avut koja astăzi mnogo govori o našoj discuții dugoj consistente, i bogatoj deosebit de zajedničkoj utile, cu istoriji. privire la Danas smo prioritățile de imali cooperare dosledne, în plan posebne, korisne bilateral, razgovore o procesul de prioritetima aderare a bilateralne Serbiei la saradnje, Uniunea Europeană, procesu precum și pridruživanja la Srbije situația de Evropskoj uniji, securitate kao în i plan o regional. bezbednosnoj situaciji u regionu. România și Serbia sunt state vecine cu Rumunija i legături Srbija su susedne istorice și države culturale sa solide, čvrstim dar și cu istorijskim i proiecții kulturnim similare vezama, pentru viitor, ali i sa sličnim având în projekcijama za vedere budućnost. S statutul obzirom na Rumuniei de stat status membru al Rumunije Uniunii kao Europene, članice EU i NATO saveznika, NATO, precum kao și i na obiectivul cijeli Serbiei de Srbije aderare la da se pridruži Uniunea Evropskoj uniji. Avem astfel o bază Time imamo solidă pentru solidnu avansarea osnovu za unapređenje bilateralne saradnje. Discuțiile de astăzi Glavni au cilj avut današnjih razgovora bio je dogovor o dinamičnijem i pragmatičnijem pristupu političko-diplomatskom, ekonomskom i sektorskom dijalogu naših zemalja. Konkretan dogovorila sam se sa gospodinom ministrom da se vidimo 2 puta godišnje, kako u Bukureštu, tako i u Beogradu. Dogovorili smo se u vezi sa dijalogom između naših ministarstava. Konkretan primer je memorandum o razumevanju koji smo upravo potpisali, a koji daje konkretno saradnji na nivou naših diplomatskih instituta. Na ekonomskom planu pozdravila sam povećanje bilateralne trgovine za više od 3 puta u poslednjih 10 godina na 2,67 milijardi evra u 2023. godini, što je zadovoljavajući aspekt. Međutim, razgovarala sam sa gospodinom ministrom u poređenju trgovinske razmene Rumunije sa drugim susednim zemljama kao što su Bugarska i druge zemlje. Ovim smo ponovili zajedničku volju da doprinesemo jačanju i diversifikaciji bilateralne ekonomske saradnje na način koji će se osetiti i na nivou naših društava. Dogovorili smo se i na ubrzanu realizaciju projekata koji se odnosi na međusobno povezivanje naših zemalja i implicitno povezivanje Srbije sa Evropskom unijom. Jedan pozitivan primer u oblasti energetske infrastrukture je potpisivanje memoranduma o realizaciji projekta prirodnog gasa Arad Mokrin. Što se saobraćaja tiče, želimo da imamo rezultate i kada je reč o drumskoj i železničkoj komponenti. Drago mi je što smo se dogovorili da kada je reč o izgradnji autoputa Temišvar-Beograd treba da učinimo značajne pomake, a ovaj autoput će imati značajan doprinos kada je reč o poboljšanju građana iz pograničnog regiona. Brojni građani Srbije koriste aerodrom u Temišvaru s obzirom na veze sa raznim evropskim gradovima koje nudi naš aerodrom, a za njih bi postojanje autoputa bilo od velike pomoći. Što je najvažnije, to bi olakšalo prekogranične poslovne inicijative, generišući ekonomski rast u ovoj oblasti. Također smo ponovili važnost revitalizacije direktnih železničkih veza između naših zemalja Temišvar-Vršac i Temišvar-Kikinda.
Dobro sarađujemo i želimo da nastavimo na ovaj način u oblasti zaštite zajedničke granice i migracija. Postoje i projekti za intenziviranje saradnje u oblasti vanrednih situacija. Implementaciji Interreg IPA prekograničnog programa između Rumunije i Srbije u iznosu od skoro 88 miliona evra. Program finansira projekte zaštite životne sredine i prilagođavanja klimatskim promjenama, zdravstva i obrazovanja, turizma i kulture, odnosno upravljanja granicom. Otvaranje Kulturnog instituta u Beogradu i Bukureštu sa ograncima u Vršcu i Temišvaru predstavlja važan cilj našeg dijaloga. Pregovori u vezi sa bilateralnim sporazumom su zvanično počeli nakon što je rumunska strana nedavno završila interne procedure odobravanja. To je projekat sa važnim prednostima za međuljudske kontakte i doprineće preko potrebnom boljem upoznavanju naših građana. Rumunska zajednica u Srbiji i srpska zajednica u Rumuniji predstavljaju čvrst most između naših zemalja i vlasti, moraju da deluju na jačanju uloge dve manjine u ukupnom bilateralnom odnosu. U tom smislu istakla sam ulogu mešovite rumunsko-srpske međuvladine komisije za nacionalne manjine, koja predstavlja optimalan format dijaloga za pronalaženje praktičnih rješenja za postojeće probleme, čija aktivnost, kao što smo se složili, mora biti nastavljena što je pre moguće. Uživaoci našeg rada su lica koja pripadaju našim manjinama koje su u srodstvu, bez obzira na to kako su označeni i gde žive na teritoriji srpske države ili na teritoriji rumunske države. Naravno, razgovarali smo i o evropskom putu. Ponovila sam stalnu podršku Rumunije procesu pridruživanja Srbije, istakla značaj održivog tempa reformi i procesa pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Razgovarali smo i o pridruživanju Srbije na politiku Evropske unije. Naglasili smo da ćemo raditi zajedno. Istakli smo proaktivno obaveštavanje građana o konkretnim prednostima i odgovornostima procesa evropskih integracija kao i promovisanja evropske podrške kako bi dobila vidljivost koju zaslužuje. Možemo iskreno, posmatrajući napredak Rumunije tokom posljednjih godina, reći da je evropski put vredan svakog truda. Prelazak na sledeće faze zahtevaće ozbiljne napore u pogledu političkih i ljudskih resursa kao i adekvatnih administrativnih kapaciteta. Zbog toga smo ponovili punu podršku Rumunije i našu otvorenost da pružimo relevantnu ekspertizu Srbiji gde je to potrebno. To je čvrsta poruka otvorenosti i potpune dostupnosti sa naše strane, upućena svim građanima Srbije. Razgovarali smo i o negativnim posljedicama koje agresorski rat Rusije protiv Ukrajine generiše na regionalnom i globalnom nivou. Podsjetila sam na napore Rumunije u podršci Ukrajini i ponovila čvrstu posvećenost da nastavi da pruža ovu podršku. Zajedno sa našim partnerima nastavit ćemo da pružamo borbu Ukrajine, podržavamo borbu Ukrajine za nezavisnost teritorijalnog integriteta i suvereniteta sve dok bude potrebno.
Razgovarali smo i o ubedljivoj pobedi aktualne predsjednice Maje Sandu na predsjedničkim izborima od 3. novembra 2024. godine u Republici Moldaviji. Građani Republike Moldavije su kroz masovnu izlaznost još jednom pokazali odgovornost i demokratsku posvećenost, zrelost i razboritost u ključnom trenutku za budućnost Republike Moldavije. Istakla sam i ovim putem punu podršku Rumunije za ubrzanje njenog evropskog puta konsolidacijom napretka bez presedana zabeleženog u posljednje 4 godine i jačanju otpornosti Republike Moldavije u kontekstu umnožavanja hibridnih akcija Ruske federacije. Gospodine ministre, kao što smo razgovarali, Zapadni Balkan predstavlja region od strateškog značaja za Rumuniju. Što se tiče bezbednosti, navela sam činjenicu da Rumunija daje značajan doprinos u regionu sa velikim vojnim prisustvom u operacijama EUFOR Altea u Bosni i Hercegovini i KFOR-a na Kosovu. Naša zemlja u januaru 2025. godine preuzeće komandu EUFOR Altea, čime smo počastvovani, a ovaj mandat nam daje dodatnu odgovornost. Razgovarali smo i o izborima u Sjedinjenim Američkim Državama i pobedi predsjednika Trumpa. Rumunija je bila i ostaće strateški partner Sjedinjenih Američkih Država. Kao što sam rekla, strateško partnerstvo između Rumunije i SAD imaju svoje značenje. Evropa i SAD su prirodni partneri i sada je najviše važno da zajedno sarađujemo, tako da će Rumunija sarađivati sa izabranim predsjednikom SAD i doprinećemo i daćemo se od sebe da ovi odnosi ostaju na istom nivou. Gospodine ministre, dragi Marko, uverena sam da smo kroz današnje razgovore uspjeli da damo novi pragmatičan dah političko-diplomatskom dijalogu i da otvorimo nove pravce delovanja o jačanju bilateralnih odnosa. Još jednom, gospodine ministre, dobrodošli u Bukureštu.